veliki pozdrav dragi pratioci sa Svetinje, sa ove svete rupe zvana Marakana ili ti Rajko Mitić. Samo da kažemo, večeras igra najveći klub istočne Evrope svih vremena, jer jednostavno rečeno, istočno od Minhena, zapadno od Buenos Airesa ne postoji veći klub. Živi bili, vidimo se, lajkujte, pratite, subscribe-ujte i sve što ide na te. Idemo u pobjedu!